nesporazumi ili raskol u vladi kantona Sarajevo. Ministri iz SDA nisu nazočili sjednici kantonalne vlade jer je na dnevnom redu bio nacrt proračuna koji je, kako tvrde, izradio premijer Besim Mehmedić. Premijer navode negira ističući da se radi samo o izmjeni i dopuni predložene radne verzije nacrta proračuna i da je to samo politički pritisak ministara SDA na rad vlade kantona Sarajevo. Premijer kantona Sarajevo tvrdi da je ministrima dostavio zaključak u kojem stoji da je vlada usvojila njegove prijedloge i primjedbe na radni materijal nacrta budžeta kantona. Ističe da vlada, kako navode ministri iz SDA, nema dva budžeta, jedan kantona, a drugi stranke za Bosnu i Hercegovinu. O kašnjenju u pripremi nacrta premijer će, kaže, obavijestiti kolegiji kantonalne skupštine. Nema raspadanja, nego ima rada. I mi nismo usvajali nacrte budžeta, nego smo tražili dijalog u kojem smo, evo direktno sam to prezentirao, tražili da zajedno ne trošimo novac na način da se dođe ministru poljubiti u ruke i da on dobije novac. Ministri iz SDA kažu da im je Mehmedić jučer dostavio nacrt budžeta koji je sam predložio, zbog čega nisu htjeli da prisustvuju današnjoj sjednici. Ministarstvo financija je, tvrde, jedino legitimno da vladi predlaže budžet. Ja tvrdim da je to pritisak na ministarstvo financija koje je jedino legitimno i provodi proceduru po zakonu. Znači, ja sam upozorio i zakon kaže, ako se ne usaglasi sa budžetskim korisnicima, sa ministarstvima, ministarstvo financija temeljem člana 16 donosi prijedlog nacrta i uz obrazloženje podnosi ga vladi. Ministri SDA rekli su da će sjednicama kantonalne vlade prisustvovati kada ministri budu raspravljali o nacrtu budžeta koje je pripremilo kantonalno ministarstvo financija, a ne premijer Besim Mehmedić. Budžet kantona Sarajevo za 2010. godinu iznosi oko 680 miliona konvertibilnih maraka. Ministarstvo financija će, kako je potvrđeno, početkom sedmice vladi dostaviti nacrt budžeta na razmatranje.